Program stručnog usavršavanja pod nazivom Škola otvorena roditeljima realizuje se sa ciljem da se kreira efektniji i konstruktivniji rad sa roditeljima, da se unapredi kvalitet rada škole podizanjem nivoa kompetencije nastavnika i vaspitača, kao i podizanje nivoa saradnje između škole, roditelja i đaka. Predavač na seminaru održanom u Kruševačkom centru za stručno usavršavanje, pedagoški savjetnik Centra za stručno usavršavanje zaposlenih u obrazovanju Kragujevac, Neda Bogojević-Preković, rekla je da je ovo deo rada na kontinuiranoj i održivoj saradnji obrazovno-vaspitnih ustanova i roditelja. Generalno moramo da radimo na ostvarivanju tog takozvanog čuvenog trougla roditelj-učenik-nastavnik. Znači, negde nam je ideja da se saradnja sa roditeljima ne svodi samo na dolazak po pozivu i po rešavanju problema, nego da to bude jedan kontinuirana saradnja svakodnevna, gde će roditelji dolaziti u školu redovnije nego sada, srađivati sa školom, raditi na zajedničkim akcijama, i to je negde, da kažem, poruka ovog seminara, a seminar je trenutno i posebno aktualan zbog novog zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja, koji je doneo izmene u delu saradnje sa roditeljima, pa mi sada i te izmene, da kažem, pratimo kroz ovaj program. Na seminaru je predavala i profesorka razredne nastave Zorica Popović, a polaznici su bili pedagozi i psiholozi iz osnovnih i srednjih škola sa teritorije Rasinskog okruga. Centar za stručno usavršavanje zaposlenih u obrazovanju Kragujevac, program stručnog usavršavanja pod nazivom Škola otvorena roditeljima, realizuje već četvrtu godinu za redom i do sada je održano 70 seminara na teritoriji Srbije.